Knjiga tematizuje mirovno i antifašističko delovanje Subotičanki i njihovu borbu za prava žena u prvoj polovini 20. veka u višejezičnom, više kulturnom i više konfesionalnom gradu. U knjizi se nalazi 12 životnih priča antifašistkinja Subotice, promociju zajednički organizuju Gradska biblioteka i Subotička podružnica Udruženja ženske studije i istraživanja Novi Sad.